Predsjednik područne privredne komore Bijeljina Ando Gajić istakao je da današnji razgovor sa privrednicima ove područne komore i ambasadorom Marićem predstavlja pokušaj nove saradnje sa Japanom, odnosno japanskim privrednim agencijama. Mi smo ovdje pozvali proizvođače hrane, dakle, s obzirom da smo poljoprivredni kraj, najviše imamo tih zainteresovanih, zatim drvoprerađivače, čak će biti i ovih iz namjenske industrije, iz prerađivačke industrije i tako dalje. Mi očekujemo najveću saradnju svakako u poljoprivredi, odnosno plasiranju naših poljoprivrednih proizvoda na japansko tržište. Najbolji način jeste da se putem privredne komore dobiju informacije o tome šta je najinteresantnije za izvoz, prije svega poljoprivrednim proizvođačima. Informacije ćemo prikupiti ovdje, a treba sagledati sve mogućnosti izvoza pojedinačno ili zajedno sa privrednicima Srbije, rekao je Marić ovom prilikom, koji već sutra ima pregovore sa predstavnicima Agencije za međunarodnu saradnju u Beogradu. Šta će to biti što bi odavde moglo eventualno da se izvozi, to zavisi znači od ove privredne komore i te agencije, gdje bi oni skupili te podatke u smislu proizvoda, voća, povrća. Kako navodi Marić, izvoz proizvoda sa domaćeg tržišta u Japan do sada bio je veoma slab u odnosu na mogućnosti, te je uglavnom bilo riječi o izvozu vina iz Hercegovine. Gajić je još jednom ponovio da Bijeljinska privredna komora očekuje omogućavanje plasmana poljoprivrednih proizvoda na japansko tržište, jer je to ono čime najviše raspolaže.